organizacijani odbor Pirotskog kulturnog leta je odobrio programe po konkursu koji je raspisan juna. Podneto je 62 projekta, a u okviru manifestacije Pirotsko leto ove godine biće realizovano 38 programa kulturnog i sportskog karaktera, dakle po tom javnom pozivu koje je raspisala lokalna samouprava. U budžetu za 2016. godinu za ovu namenu je predviđeno 1.470.000. I 20-ak programa će biti iz redovnog programa ustanova kulture. Tu imamo najviše zastupljenu Dom kulture kao nosioc uopšte realizacije Pirotskog kulturnog leta, Narodnog pozorišta, biblioteke, galerije, kao i sportskog centra. Tako da će ukupno tokom jula i avgusta biti realizovano više od 50-ak raznovrsnih programa. Programi su, dakle, raznovrsni, muzički, likovni, kulturne manifestacije kao i sportske. I ove godine, kao i prethodnih, smo odobrili dosta sportske turnire koji će da se realizuju u prigradskim naseljima i selima, budući da okupljaju veliki broj gledalaca i učesnika. Kompletan program Pirotskog kulturnog leta uskoro će biti dostupan javnosti na plakatima i flajerima.